Naučite da čitate između redova. Šta za Brazil, a i za svetske političke tokove znači pobeda levičarskog novostarog predsjednika Lule de Silve, govori profesor dr. Slobodan Pajović, naš najbolji poznavalac latinoameričkih prilika. Gosti emisije su i istoričar, profesor dr. Milivoj Bešlin, pisac monografije Ideja moderne Srbije u socijalističkoj Jugoslaviji i novinar i publicista Mijat Lakićević, autor knjige Zoran Đinđić, Prosvetlite. Novi muzički festival Pocket Globe najavljuje umetnički direktor festivala Bojan Đorđević. Presija, četvrtak, 9 uveče, RTV 1.